Oni koji su stvarali ambijent u kojem je kleveta najnormalnija pojava i najveći domet demokratije sada su najglasniji protivnici oruđa koje su sami napravili, ocijenjeno je iz Demokratske partije socijalista. Protest politički svrstanih pojedinaca ispred kancelarija odbora DPS Podgorice u znak podrške Vanji Ćalović dokaz je njihove dezorijentisanosti i licemjerja. Oni koji su stvarali ambijent u kojem su klevete i blaćenje najnormalnija pojava i najveći domet demokratije sada su najglasniji protivnici oruđa koje su sami napravili, kaže se u saopštenju DPS-a. Prema njihovim riječima, dolazak do kancelarija te partije bio bi opravdan da su željeli dati podršku DPS-u kao najizrazitijem protivniku uloge medija kao političkih batina, borcu za slobodu javne riječi, profesionalno i objektivno informisanje. Odgovore za moguća saznanja informera nijesu mogli dobiti ispred DPS-a, već ispred kancelarije Mansa, dodaje se u saopštenju te partije.